Od kada je Kavin grupacija ušla na srpsko tržište, ona se bori za svoje mesto na automapi naše zemlje, prevozeći putnike iz svih krajeva. Trude se da putnicima obezbede što kvalitetniji i sigurniji prevoz do željenih odredišta uz što veći komfor. Kavin Srbije je deo internacionalne kompanije Kavin, čija grupacija posluje u Izraelu i na prostoru istočne Evrope i neprekidno teži ka proširenju svog poslovanja, kako na teritoriji Izraela, tako i na prostoru zemalja kao što su naša zemlja, Mađarska, Rumunija, Poljska. Otvoreno akcionarsko društvo Kavin Raška, AD, transformisano je od društva saobraćajnog preduzeća Jugoprevoz Raška u postupku privatizacije, tako što je 70% društvenog kapitala 2009. godine prodato većinskom vlasniku, preduzeću za saobraćaj DOO Kavin Jedinstvo iz Vranja, čiji je 100% vlasnik Kavin Public Transportation International iz Izraela. Privatizacije 2009. godine, kad je Jugoprevoz prodat Kavim grupaciji, nas je kupilo Kavim Jedinstvo, ali to je izraelska kompanija koja se bavi prevozom i tu su u sastavu četiri firme u Srbiji. Sanđak Trans, Novi Pazar, Autoprevoz Čačak i Kavim Jedinstvo Vranje i naravno Kavim Raška. Naš je vlasnik najveći prevoznik u Izraelu, to ima svoju fabriku autobusa, fudbalski klub Maccabi Haifa i Eastern Govi, ljudi su koji se bave prevozom i jednostavno u interesu im je u Srbiji da šire svoje poslovanje. I Raška je prodata 2009. godine i otad je uloženo značajne sredstva u obnovu voznog parka, svake godine se kupuju novija vozila, primjer sprinteri su uzeti, 9 vozila je uzeta novih, jedan midi bus, a ovi drugi menjaju se polako vozni park. Prošle godine smo uzeli Volvo 2018. godište, međugradski autobus. U ovoj godini smo uzeli jedan gradski novi autobus i trenutno smo u procesu nabavke još 2 međugradska vozila za slobodne vožnje i turističku agenciju za prevoz učenika i đaka. Kako bi ostvarila svoju nameru kvalitetnijeg i sigurnijeg prevoza putnika, grupacija Kavin konstantno radi na osavremenjivanju svog voznog parka, uvodi nove gradske i međugradske linije i prati savremene trendove u oblasti javnog prevoza, kako bi korisnici bili zadovoljni uslugama koje Kavin Raška nudi. U okviru svoje pretežne delatnosti, Kavin Raška AD vrši usluge međumesnog linijskog prevoza na teritoriji Srbije, gradsko-prigradskog prevoza na teritoriji opštine Raška, vanlinijski prevoz u zemlji i druge delatnosti. Linije obavljamo komplet gradski prevoz na teritoriji opštine Raška. Vozimo prigradski Novi Pazar i Kosovska Mitrovica i Međugrad, normalno linije iz Raške za Beograd, iz Beograda za Kopaonik za turistički centar. To je to što vozimo od saobraćaja na teritoriji opštine Raška i međumesne. Penzioneri kao i studenti mogu da uživaju u privilegovanim cenama za autobuske karte. Dovoljan je penzioni ček na uvid da bi ostvarili do 50% popusta na karte. Popust od 50% odgovara svim penzionerima, naročito onima koji zbog lekarskih pregleda moraju da putuju u susedne veće gradove ili u kliničke centre. Nešto manji popust odobreni i studentima sa 15% nižom cenom, dok će oni koji se odluče da kupe povratnu kartu da je plaćaju 20% jeftinije. Ono što će obradovati penzionere, navodi Šalović, jeste ideja koju je podržala većina kompanija u Kavin grupaciji, da karte za penzionere budu besplatne. Uvek imaju popusti, znači povratna karta je 20%, penzioneri i studenti imaju popust 30%, sve imaju odobrene popuste naše korisnici usluga. Čak smo i za naše penzionere imaju 50%, čak smo i probali sa opštinom da vidimo za starije lica preko 65 godina da u narednom periodu mu obezbedimo besplatan prevoz, pošto je već to u većini opština što mi vozimo. Naprimjer, Kraljevo smo uzeli prevoz na 10 godina, trenutno to vozi Autoprevoz Čačak i tu je komplet besplatan prevoz za penzionere i starije lica 65 godina, to plaća opština. Čačku isto tako, Vranje isto prevozi starim licima, mi ćemo vidjeti sa lokalnom samoupravom ako oni budu zainteresovani da probamo našim sugrađanima da obezbedimo i to.
Od 31. marta 2022. godine kompanija Teroplan d.o.o. prestala je da pruža usluge prodaje karata online, pa od ovog datuma putnici nisu u mogućnosti da kupuju karte online preko sajta Teroplan kao i u prodajnim sistemima koji rade na sajtovima ovog preduzeća. Kako je istakao direktor Šalović, ova praksa koja je odgovarala velikom broju putnika bit će nastavljena u narednom periodu jer su u toku pregovori sa resornim kompanijama. Ima isto rezervacija, malo smo imamo promijenili sistem, još nismo počeli online prodaju, pošto prethodna firma Teroplan je zatvorena, sad su bili pre neki dan nova kompanija koja se bavi isto prodajom karata preko interneta i naravno periodom očekujemo da i s njima postavimo saradnju da mogu isto putnici da kupe preko interneta kartu i da rezervišu prevoz. Trenutno imaju 53 zaposlenih, kaže direktor Šalović. Ipak ono što je najveći problem kod nas je nedostatak profesionalnih vozača. Od 2015. godine u Srbiji ne postoji sveobuhvatna strategija saobraćaja, pa se ovom važnom privrednom sektoru nije posvećivala potrebna pažnja. Ono što je jedan od načina da se utiče na povećanje atraktivnosti vozačke profesije i uklanjanje barijera za ulazak u profesiju jeste snižavanje starosne granice uz značajno snižavanje troškova osnovnih i periodičnih obuka za profesionalne vozače. Trenutno imamo 28 vozila i 52 zaposlena. Nedostatak je, kao što je u cijeloj Srbiji poznato, profesionalni vozači, znači njih uvek fali i to je veliki problem za cijelu Srbiju, ne samo za nas. I uvek bi moglo da se zaposli još veći broj vozača. Mi se trudimo maksimalno da poboljšamo kvalitet prevoza i da nabavimo novija vozila da putnici budu zadovoljni. To je i ugovorene prevoze. Trenutno se vozimo kompletno ono trenutno što imamo kapacitete, sve se vozi, može da se poveća malo turistička gore sezona, Kopaonik i oko toga. Iz preduzeća Kavim Raška poručili su da su kompanija koja konstantno investira u ljudske resurse. To pokazuju posljednji podaci na koje se poziva i direktor Šalović, da su firma koja napreduje u poslovnim uspesima, koja je sposobna da podmiri svoje obaveze i uspešno izbegne poslovne rizike. U prošloj godini ostvaren je neto dobitak uz rast bruto plata. Zato kažu, ako ste zainteresovani, možete i vi da postanete deo njihovog tima.